Bosna i Hercegovina ima perspektivu da ima najviše brendova u regionu i Evropi, jer je neistraženo tržište u tom segmentu. Sve ovo što se pokušava pojavljuje, to je zahvaljujući globalnim brendovima, gdje oni iritiraju ovdje ljude, pa se pojavi Kiselja, Keronet, BH Telekom i ostalo. Tu treba odvojiti šta je brend. Brend mora opstati u konkurenciji, pa da je sve iskristalše. Kad govorim ovdje o Sarajevo Film Festivalu, normalno, on je za mene brend od onog momenta kad je stupio na tlo prve gimnazije u koju sam išao. I taj segment, jer sve ono što se dešava u Sarajevo Film Festivala treba nadograditi, da to osjeti cijela Bosna i Hercegovina. I to je jedan prvi korak za nekom globalnom globalizaciji tog brenda, da bi njegov nastup mogao se širiti, zašto ne, u čitavom svijetu. Ima perspektivu, imamo tradiciju, imamo raznolikost, sve ima. Samo trebamo prihvat, bez ljubomore, uključiti se, pomoći ljudima da stvaramo. Novac se stvara, taj profit. Pa samo upornošću, tvrdoglavošću i jednostavno pariranjem već postojeće konkurencije, znači upoređivati se sa ostalima, izaći, pa ako proizvodite bilo šta, ako želi da brendirate svoju uslugu, jednim upoređivanjem, i onda i ova knjiga pomaže jedno emocionalno uključivanje vezano za brend, da bi njega, da bi tu trgovačku marku, uslugu ili bilo što želite da brendirate, jednostavno nadjačate, da mu dajete neki afinitet, da ga izdvajate i da mu stalno budete zvijezda pratitelja.